Šesta Technology and Trends konferencija na Elektronskom fakultetu u Nišu posvećena je gamerima. Iz prve ruke mogu da saznaju mnogo toga o najnovijim trendovima i dostignućima u kreiranju igara. Recimo, kompanija Microsoft će predstaviti fizičke reakcije kroz igrice, tačnije kako se stvara dim, vatra, pesak, znači sve moguće fizička dešavanja na osnovu oni koji obrađuju softverski, samim tim to će približiti samim učesnicima. Jedan od predavača je i gejmer Miloš Dinić. On je jako mlad gejmer, jako mlad organizator jedne, odnosno vođa jedne od poznatih game organizacija, to je Dota 2 Srbije organizacije. I danas će nam predstaviti vid tehnološke revolucije, zapravo gaming revolucije, koja kako je krenula, tako sve više i više uzima zamah. Oni koji su sprečeni da učestvuju u konferenciju mogu da prate preko svih društvenih mreža, ali i live streama na sajtu SICEF-a.